Ostavite like na ovom videu ukoliko ste nekada uradili 200 IQ play. Veliki pozdrav svima ljudi, moje ime Lukas i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ćemo da radimo reakciju i reagovat ćemo na 200 IQ play-eve u Fortniteu i ovo će da bude nevjerovatno. Obavezno ostavite like, obavezno ostavite subscribe sa uključenim notifikacijama za još nevjerovatnih videa, a mi sada hajmo u klip i pogledajte ove nevjerovate 200 IQ play-eve i moje reakcije. Ajde da vidimo moje play-eve, daj da pojačamo. Okej. Koliko su ludi, koliko su ludi ovi igrači, gledajte šta rade. Tako možda ih krca lagano. Ok, krcali su ih, ali su stigli da upanu ovima u tarp. A ja, hitao im je sve po 32. Da, ubili su 2-3, a ovdje je bio još jedan trio iznad. Ovo je nevjerovatno, kakav dobar play, brad. Ok, on spedo ga je, hitao ga je i ubio ga je. IQ play, brate, doslovno je rekao ono. Okej, ovaj lik mu leda na brod. Zamenio je sit, on je seo kao vozač i ubio ga. Koji play? Koji play, ovo je baš IQ. Okej. Cypher, PK. What's up, buddy? You wanna play this game? We can play this game. On je obično u IQ, brate. Mnogo dobar. Okej, šta je ovo, ne želimo klipove. Okej. Aquaman. Moj, Aramo bi nije mi pasao. Jel ga je hitlo, šta je ovo? Ja, ovo je onaj stari bre, grenade launcher što prati bre, ja se još gledam kako ga je hitio, šta je uradio. Okej, ovaj lik ne može da pogodi. Ovaj nema gunova. Pao je dole na ovaj suncobran. Srušio je suncobran i on je pao i umro. Koji play, koji kraljevski play. Okej, auto ide. On će pucati u auto. I on je došao samo i ubio ga. Play, znači IQ 5000 ono. Okej, Aqua. Kako ga je hito, brate. Koji je ovo Free Fire bio, nije ni video, brate. On je to po zvuku Free Fire-ova. Okej, ovaj... Ha, gađa se sa ovim bounce pad-ovima se gađa. Vjerovatno da padne sa ovog... Sa ovog ziplina. Ili će da baci granate. Da baci granatu. I ovaj će da umre od granate. Pa da, koji play. Okej, šta radi ovaj Migalo? Ubacio me bounce pad. Odbacio ga i on se bacio na bounce pad i ubio ga. Nice. Okej, ovaj lik mi je poznat. A ja, brate, onaj fire trap je ubacio. Koji play. Epic Whale, ajde vidimo Epic Whale. On ima jako dobro ove mouse padove. Dvojica su na njemu. Koji play. Koji play, druže. Aj, nemoj se zezamo. Harpuno ga je. He's dead. I ubio ga je, oh my god. Ali brate, ko je malo prvo bio play. Ubio ga je 220. Kad je predavao ovaj pump 220, brat. A ne sad 189. Jako nera kad mi hitla 189. I... ona. Ne mogu da ubijem lika. Okej. Xerox. A da, ovo je klasika. Ovo je klasika. Nice, brat. Gledaj ovaj ninja, brat. Svi ofarvam tako, ljudi. Mamo ih, svi ofarvam tako. 220, oh my god. Okej, Cypher. Da vidimo šta je Cypher uradio, 200 IQ. Okej, ovaj ga je... ono. Privuku ga je s ovim. Da, on umre od fall damage-a, brad. Bukvalno bude najjače, ono. Au, koji pre-fire? Dobre. Koji pre-fire, druže, nemoj da vera. Ok, Benji uzme u zid. Da. Bacio je njemu ovo u box. I GG, gotovo, čao. Ok. Ovo je ušao u kontejner. I sad će opet ući u kontejner. I bukvalno nikad se neće ni uhvatiti. Brate, nikad se neće ni uhvatiti, ono. Jednako, ovaj treba da zaboksa, ali nema materijale. Pa sad, da li je ovoliko realno, brate, da ga sad ne prati? Evo ga. I ubio ga, nice, bro. Dobio Deadpoola.
Okej. Kako lik prediktao da je tu lik, brate? Kako lik to prediktao? Nice. Da, ovo je stara fora, brate. Bukvalno ubaciš lika u svoj trap. Ovo je baš IQ play, brate, bio. 200 me da, kako mi misuje taj pump što daje 200, brate. Brate, ovo je tryharda pubs, šta je ovo? Ušao kod njega, dao mu 220. I ovog je izbacio isto. Dobro, ima, ima ovaj flopper, tako da može. Mongrel, brate, kako lik razvalja to story. Oh my god, oh my god, oh my god! Kako se dere. A ovaj lik... Šta ovaj lik pokušao, ne znam. A, auto mi je exploitao, brate, ušao samo unutra. Dobro, ovo su PlayStation malo loši igrači. Ne kažem da su svi sa PlayStationa loši, ali ovaj lik igra na PlayStationu, pa je malo loši igrač, vjerovatno zbog kontrolera se navika. Boksu ga? Ovo mu je bacio grenade. Dobro, ali grenade... Šta radi ovaj? Kao da je FK. Ja, ovo sam ja uradio jednom youtuberu, vidjet ćete uskoro. Ovo sam ja uradio jednom youtuberu, vidjet ćete uskoro. Ovo je 220 mu je, da. I pucio ga. Bacio mi grenade. I ubio ih obojicu. Najs, ja mogu da ga dignu ovaj njegove. Okej. Box. Dobro, ovaj umra od fall damage. Šta je ovo, brate, kako je ovo gameplay, šta je? Okej, evo ga, sad je bolje. Dobro, malo, malo prema ex... Da, 220. Aqua, evo ga opet Aqua, da li će da bude neki pre-fire? A, jao, druže! Jao, ovo ne zna da je on ovde. Da je on ovde. Evo sad beže njega. I ubio ga je sa ovim. Fire-am, red, nice. Okej, ovo je right hit, pink dobro uradio. A, u šta pričam ja? Gleda se medkita. A pošto ova ima charge, ne može da charge toliko brzan. Kako je, kako je dobar play, brate. Koliko i razmišljaju. Treba da počnem ja ovako da razmišljam, evo ga je solar ray, brate. Dobro, što radi zero pinga, brate. Ali ono radi zero pinga što je radio solar ray. Znači samo uđete liku u box, ne pitajte ništa, ni šta je, ni ko je, samo ulazite u box. I torque hammer. I snipa ga je. Bukvalno. Koji play? Ja zaljetam box. Prvo box. 154, dead. Na mnje, na mnje. Na meni. Vesta, ovo je Rus. Brat, brat. Ok. 75. Čekaj, hitaj ti pumpom. Ne, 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 umreće od fall damage-a. Nice, lik je umre od fall damage-a, brat. I šta će se ovdje desiti? Šta će se ovdje desiti? On je iz ovog zida. I nije se? A, kroz ovo hoće da ga hita. Da li je moguće kroz ovo hitati? Jeste, brate, nice! Ništa ljudi, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ukoliko jeste, obavezno nosite like, obavezno nosite subscribe. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!